Upis jahača koji će učestvovati na trkama u okviru 61. ljubičanskih konjačkih igara je završen. U subotu 31. avgusta prva će na programu biti preponska utakmica Kneginja Ljubica koja počinje u 13 časova i u njoj će se takmičiti 13 grla. Istog dana na programu bit će 4 kasačke trke, Resava 14.30, Mlava 15.30, Dunav u 16 časova i Morava u 17, a u njima će se nadmetati po 10 grla. Za galopsku trku Mihajlovac 15 časova prijavljeno je 12 grla, a za galopsku trku Vojvoda Milivoje Živanović, koja počinje u 16.30, 8 grla. Tradicionalno voltižovanje dece u subotu je na programu od 17.10, a od 17.30 polufinale ljubičanskog konjičkog višeboja. Program će u nedelju 1. septembra početi u 13 časova preponskom utakmicom Knez Miloša, za koju je prijavljeno 12 grla. U 14.30 počeće galopska trka Vojvoda Blagoje Urošević, za koju je prijavljeno 6 grla. Pola sata kasnije trkaće se 5 kasača u trci Stig. U galopskoj trci Kostolac, koja počinje u 15.30, takmičit će se 5 galopera, a u trci Braničevo, koja počinje u 16, 6. Pola sata kasnije počeće kasačka trka Knez Mihajlo i u njoj učestvuje 8 grla. U 17 časova na programu je galopska trka Kup Ljubičeva i u njoj će učestvovati 6 takmičara. Nakon pola sata bit će organizovane tačke voltižovanja dece, a u 18 časova finale višeboja. Svečano zatvaranje 61. ljubičevskih konjačkih igara predviđeno je za 19 časova.